Samo jedan pogrešan, nepromišljen korak bio je dovoljan da promeni čitav život. Nekadašnji fudbaler i skijaš sa Zlatibora od 2005. godine vezan je za kolica. 2005. otišao sam sa bratom u more, jedna nepažnja, pogrešan korak, skočio sam u vodu sa betonskog mola i udario u stenu i ostao u kolicima. Period nakon povrede ni malo nije bio lak. Boriti se sa kvadriplegijom nije jednostavno, ali je od svega najvažnije biti borac. Mogu da kažem da je sve individualno, zavisi od osobe do osobe. Prvo velika pomoć porodice i prijatelja koji se nalaze oko mene. Druga stvar, ceo život sam bio sportista, bavio se pre povrede skijanjem i fudbalom, tako da evo sad igram slučaja s stolnim tenisom, samo sam tražio određenu vrstu sporta koja je prilagođena nama osobama sa invaliditetom da nastavim svojim sportom. Aleksandar je zaposlen u turističkoj organizaciji Zlatibora, a stoni tenis je samo deo njegovih aktivnosti. Ovim sportom bavi se od 2008. godine, iako Zlatibor nije sredina gdje je ovaj sport popularan. Jednom mesečno odlazim u Novi Sad na trening gdje je baza reprezentacije, gdje treniramo pod budnim okom našeg selektora Zlatka Kesara. Tamo imamo te kampove, jednom znači mesečno odlazim 7 dana u Novi Sad. Također ovdje odnedavno sklopio sam dogovor sa stolnim teniskim klubom u Požezi da odlazim i u Požegu na treninge i moj partner Goran Pelic kojim nastupam u inostranstvu dolazi također ovdje, ja kod njega u Zrenjanin, tako da na taj način organizujem treninge. Prvi cilj Aleksandra Radišića u narednom periodu su paraolimpijske igre u Rio de Janeiro 2016. godine. Do tada planira da na nekoliko svjetskih kupova prikupi dovoljno poena kako bi se sa 30. mjesta u svijetu na kome je trenutno spustio do 12. što mu garantuje prolaz na paraolimpijadu. Prošle godine bilo je evropsko prvenstvo u Italiji, moje prvo evropsko prvenstvo. Osvojio sam bronzanu medalju u ekipnom delu sa mojim partnerom Goranom Perlićem. Pobedili smo odličnu reprezentaciju Poljske u martu ove godine, također u Italiji prvi svjetski kup na kome smo osvojili zlatnu medalju, naša prva zlatna medalja na svjetskom kupu, također moj partner i ja Goran Perlić. Isto se ponavlja situacija kao sa evropskog prvenstva, ekipu Poljske odlično savladali smo u finalu, također sa 3-2 i osvojili naše prvo zlato. Svjestan problema na koje i sam nailazi kao osoba koja se kreće uz pomoć kolica, Aleksandar je pokrenuo projekat Zlatibor bez barijera. Cilj je da se ovim projektom i Zlatibor prilagodi svima, prvenstveno osobama sa invaliditetom, majkama sa bebama u kolicima, kao i starijim osobama. Zlatibor je baza velikog broja sportskih ekipa koji se pripremaju, pa zašto i ne realizacijom ovog projekta da i osobe sa invaliditetom, odnosno sportisti, pripremaju se na naše najlepše planine. Iako ima želju da niže sportske uspehe, Aleksandar je nedavno napravio i svoj prvi veliki uspeh. Oženio se, a pred njim su novi izazovi, sportski, ali i životni.